Predsjednik Mešijata Islamske zajednice muftija dr. Mevlud Efendije Dudić primio je predstavnice udruženja Majke Srebrenice Nuru Mustafić i Refiju Hadžibulić. Tom prilikom Majke Srebrenice su ispričale svoju tragičnu priču, od kojih je jedna izgubila supruga i tri sina, a druga supruga i dva sina u genocidu izvršenom u Potočarima 1995. godine. Međutim, kako su kazale, one su zadovoljne Allahom i njegovom odredbom i nikoga ne mrze uprkos tome šta su zločinci učinili njihovim najbližima.